U izbornom štabu Veroljub Verko Stevanović zajedno za Kragujevac kažu da se nastavlja podrška pojedinaca, organizacije i udruženja njihovoj izbornoj listi. Poslednja u nizu stigla je od nekadašnjeg menadžera gradskog odbora i šefa odborničke grupe LDP-a u Skupštini grada Marka Nikolića. Celokupno moje političko angažovanje i borba za demokratske vrednosti u Kragujevcu i Srbiji mi daju obavezu da podržim za gradonačelnika gospodina Veroljuba Stevanovića, sa kojim sam imao periode izuzetne i saradnje, svojevremeno i nesporazume na tom putu, razlikujemo se naravno svi, ali postojeća ponuda politička u Kragujevcu pre svega nam se obavezuje da podržimo Veroljuba Stevanovića i kao čoveka i kao listu koju on personifikuje, da bismo krenuli ponovno demokratizaciju naše zemlje, a Kragujevac je tačka koja je uvek bila značajna na tom putu. Na konferenciji za medije je najavljena i konvencija ove izborne liste koja će biti održana u četvrtak 7. aprila na Šumadije sajmu. Veliki broj relevantnih pojedinaca i organizacija podržava ovu listu i naći će se sa nama i na konvenciji, odnosno mitingu, kako to popularno kažemo, na Šumadija sajmu 7. aprila u 19. časova. To je pobednička tura koja će se završiti 24. aprila kada krećemo u nove pobede, novo osvajanje, oslobađanje Srbije, a pre svega poboljšanje kvaliteta života građana Kragujevca. U izbornom štabu ove liste još jednom je naglašeno da Kragujevčani mogu biti različitih opredeljenja, ali da na izborima 24. aprila svi moraju biti zajedno za Kragujevac.